nalazimo se u Andersgradu. Andersgrad. Iz niko iz ekipe nije smrad. Ivo Andrić, Srbin katolik, jedan je naš nobelovac. Gavrila Princip, njegov mozaik, Mlada Bosna. Mjau! Vuk Đuričić opet u Andrić gradu po 147. put. Dominiran svuda gde god se pojavim, što je naravno i realno. Ali evo ih naši junaci 20. i 21. veka, Emir Kusturica i ta ekipica druga. Ovo je čikica. Ovo su sve cinkaroši ovde i rade svi za Murije i tako dalje. Ali eto, generalno, ovaj Andrić grad nije toliko loš. Evo i to ovaj